Stasala je još jedna generacija budućih visokih rukovodilaca, lidera u sistemu odbrane na strategijskom i operativnom nivou odlučivanja. Dragi polaznici, danas ste učinili da država Srbija i njeni građani, a posebno ovde prisutni članovi porodice i prijatelji i naravno vaši profesori, budu ispunjeni osjećanjem ponosa. To osjećanje danas ćemo da podelimo i sa našim prijateljima iz Republike Angole, Bosne i Hercegovine, Republike Makedonije i Republike Hrvatske, čiji su predstavnici u protekloj akademskoj godini uspešno stekli nova znanja u školi Nacionalne odbrane Vojne akademije. Dragi polaznici treće klase visokih studija bezbednosti i odbrane i 57. klase generalštabnog usavršavanja, uložili ste značajan trud i napor da bi se stekli nova znanja i povezivali ih idejno. U tome ste imali nesebičnu pomoć i podršku nastavnika, ali i svih zaposlenih u Vojnoj akademiji. Od danas vi ste lideri u svojim kolektivima i koliko sutra bit ćete u prilici da na svojim radnim mestima pokažete i primenite stečena znanja i iskustva. Tako ćete da unapredite i inače dobro organizovano funkcionisanje sistema bezbednosti i sistema odbrane u celini. Vaš moto neka bude: nikada nije dovoljno dobro, sve dok može bolje. Školovanje završavate u jubilarnoj godini u kojoj Škola Nacionalne odbrane Vojne akademije slavi 60 godina postojanja. Daleke 1954. godine tadašnje državno i vojno rukovodstvo je shvatilo značaj postojanja institucije u kojoj će se školovati oni koji treba da odlučuju na operativnom i strategijskom nivou. Osnovana je ratna škola pri Visokoj vojnoj akademiji. Ovim činom nastavljena je tradicija školovanja visokih vojnih rukovodilaca koja je započela uspostavljanjem i organizovanjem vojnog obrazovanja na prostorima tadašnje Kneževine Srbije davne 1850. godine. Tokom svog postojanja, ova renomirana institucija visokog vojnog obrazovanja razvijala se i funkcionisala pod različitim nazivima: Škola narodne odbrane, Škola opšte narodne odbrane, Ratna škola, sve do današnjeg naziva Škola nacionalne odbrane. Dame i gospodo, intenzivan tehnološki i industrijski razvoj, dinamične promene u regionu i svetu, stari i novi izazovi, rizici i pretnje po mir i bezbednost, opredeljenost ka praćenju savremenih trendova i kretanja u oblasti visokog vojnog obrazovanja bili su i ostali razlog konstantnog osavremenjivanja i unapređenja organizacije, programa, nastavne i materijalne baze i nastavnog kadra. Danas je Škola nacionalne odbrane savremena i moderno organizovana obrazovna institucija koja obuhvata realizaciju obuke na osnovnim akademskim studijama na kojima se školuju budući oficiri, ali i sve nivoe karijernog usavršavanja, od osnovnog komandno-štabnog kursa, komandno-štabnog usavršavanja, generalštabnog usavršavanja do visokih studija bezbednosti i odbrane. Njeni pripadnici posvećeni su ideji i konceptu celoživotnog obrazovanja i usavršavanja, jer je to jedini način koji omogućava uspešno praćenje savremenih trendova teorije i prakse, kao i pronalaženje adekvatnih odgovora na aktuelne i buduće izazove, rizike i pretnje. Mi smo prepoznali značaj, a vi ste opravdali ulaganje u proces usvajanja novih znanja, sticanja novih veština i iskustava, kao i razvoj bezbednosne arhitekture između oficira i civilnih službenika u sistemu odbrane, kako u okvirima Republike Srbije, tako i u regionu i šire u svetu. U Školi nacionalne odbrane od njenog osnivanja polovinom prošlog veka omogućeno je školovanje oficira iz inostranih oružanih snaga. O kvalitetu stečenog znanja govori i povećeno interesovanje polaznika iz regiona, ali i iz drugih delova sveta. Potvrda zadovoljstva kvalitetom obrazovanja i tradicionalnog gostoprimstva je u tome što su sa nama i danas, kao i prethodnih godina, predstavnici iz inostranstva koji su u toku protekle akademske godine školovali u Školi nacionalne odbrane. Vi ste, dragi naši gosti, tokom procesa usavršavanja imali priliku da razmenjujete mišljenja, sučeljavate stavove, naučite, ali i uživate u gostoprimstvu Republike Srbije. Naš zadatak je da i u budućnosti podržimo dalji razvoj Univerziteta odbrane, Vojne akademije i Škole nacionalne odbrane, jer je to jedan od načina da pokažemo da smo dostojni predaka koji su nam u nasledstvo ostavili tako značajne institucije u sistemu vojnog obrazovanja. Dalji razvoj i unapređenje ovih institucija jeste i biće garant zaštite nacionalnih interesa Republike Srbije i uspešnog izvršenja svih misija i zadataka Vojske Srbije. Oficiri i civilni službenici školovani u Školi nacionalne odbrane svojim savesnim i odgovornim radom svakodnevno iskazuju rešenost i posvećenost odbrani svoje otadžbine.
Veoma smo ponosni na informacije koje pristižu u Srbiju iz komandi multinacionalnih operacija zaduženih za izgradnju i očuvanje mira u različitim regionima i državama širom sveta. Kipru, Demokratskoj republici Kongo, Libanu, Liberiji, obali Slonovače i Somaliji, u kojima su angažovani naši oficiri, podoficiri i vojnici. To je najbolja potvrda kvaliteta našeg vojnog obrazovanja i kvaliteta znanja kojim raspolažu naši oficiri i lica kojima oni komanduju. Oni su naši ambasadori koji o Republici Srbiji u svetu govore rečitije od lepih slika. Obilne padavine u maju ove godine, nezapamćene u višedecenijskoj istoriji praćenja meteoroloških pojava, izazvale su u našoj zemlji poplave velikih razmera, ogromnu ljudsku, materijalnu i finansijsku štetu. Sigurno da bi posledice vremenskih nepogoda bile i veće, da nije bilo pravovremenog i adekvatnog angažovanja pripadnika Vojske Srbije. Uvek uz svoj narod. Bili su snažna podrška stanovništvu u najtežim mirnodopskim danima za koje znamo. Uz tradicionalnu solidarnost u nevolji koja krasi naše ljude, stihiju su savladali i stručnost i požrtvenost srpske vojske u uniformi koju narod voli. Sve što je Vojska Srbije do sada uradila na sprečavanju katastrofe većih razmera, spašavanju stanovništva i materijalnih dobara, to što trenutno radi na sanaciji posledica i podršci lokalnim organima vlasti i stanovništvu kako bi se što pre vratili u svoje domove, kao i angažovanje do potpune normalizacije uslova za život i rad, pravi je pokazatelj kvaliteta našeg vojnog obrazovanja i obuke u jedinicama Vojske Srbije. Zato ne čudi i zato sam ponosan što je Vojska Srbije institucija koja uživa najveće poverenje među građanima.